55. Mosije otvorene su danas u Priboju. Tokom naredna 4 dana u 15 sportskih disciplina u muškoj i ženskoj konkurenciji nadmetaće se oko 2300 sportista iz 29 opština Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Igre otvorio košarkaš Fenerbahče i reprezentativac Srbije Marko Gudurić. Iz Priboja se javlja Alen Rovčanin. Najveća amaterska sportska manifestacija na Balkanu među opštinske omladinske sportske igre počele su u sredu popodne u Priboju i trajaće sve do nedelje. Oko 2300 sportista iz 29 opština sa područja Bosne i Hercegovine, Srbije i severa Crne Gore nadmetaće se u 15 sportskih disciplina u muškoj i ženskoj konkurenciji. Igre je nakon svečanog defileja sportista na renoviranom gradskom stadionu pokraj Lima uz prisustvo nekoliko hiljada gledalaca otvorio košarkaš Fenerbahče reprezentativac Srbije Marko Gudurić, inače rođeni Pribojac. Sportiste u Priboju je dočekala obnovljena sportska infrastruktura. Vlada Srbije i lokalna samouprava su za umivanje borilišta izdvojili skoro 200 miliona dinara. Pored sportskih sadržaja, veče je rezervisano za muziku i zabavu. Tako će večeras na gradskom trgu goste zabavljati Sergej Ćetković. U četvrtak veče na istom mestu nastupit će Lexington Band. Petak je rezervisan za Dženana Lončarevića, dok će u subotu na binu izaći Halid Bešlić.